Bijeljina će danas i naredna dva dana biti grad sporta. Danas počinje rukometni turnir, održava se u etno selu Stanišić. Neću vam više otkrivati detalja, to će učiniti moj gost Bogdan Rankić, predsjednik rukometnog kluba Bijeljina. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo ja sam malo samo najavila našim gledalcima, vi mi recite šta nas očekuje danas. Ja znam u 16 časova počinje, šta, kako, kako će izgledati, šta očekujete? Pa rukometni klub Biljna ove godine po šesti put organizuje tradicionalni međunarodni rukometni turnir. Ove godine turnir počinje danas u 16 časova. Traje tri dana, subota i nedelja. U nedelju je, su finalne utakmice i dodjela medalja, a m, najbitnija stvar otvaranje turnira, svečani defile, a, dodjela priznanja zaslužnim za razvoj turnira i rukometnog kluba i uh, svečani vatromet će da se održi u 21 sat. Danas ili sutra? Sutra, sutra. u subotu. Danas je znači u četiri uh, počinje. Danas počinje utaknice, jeste, uh -huh. igraće se u etnom selu Stanišić i jedan dio će da se igra u sali gimnazije. E, eh, kakva je posjeta očekujete, jer ima već prijavljenih, odakle dolaze da. ljudi, takmičari? Pa mi uh, smo uvijek tu oko broja oko 60 ekipa. Nekad uh, davno kad smo krenuli sa rukometnim turnirom. Mi smo to krenuli malo stiljivo. Na prvi turnir nam je došlo 10 ekipa, ali vremenom mi smo bili iskusni i uporni i nastavili smo da razvijamo i klub i, i, i turnir i sad je taj broj uvijek oko 60 ekipa. Ove godine dolazi taj broj ekipa, preko hiljad učesnika iz pet država. Ko nam dolazi? Dolaze nam iz susjednih država? Pa iz susjednih tako... država imamo, imamo ekipe iz Mađarske, Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne gore. Tako da očekujemo dobar rukomet, očekujem da naši rukometaši s kojim smo radili sve ove godine prikažu dobar rukomet, da nauče nešto novo od tih drugara i drugih sredina, da ih poznaju, da steknu prijateljstva, a i sve to novo što nauče od rukometnih elemenata, da kasnije mi imamo kao klub i oni kao igrači benefit u nekom njihovom daljem razvoju rukometne karijere. Koji je ono uzrast? Uzrast je od 2006. do 2012. godišta. Dobro, to su mlađi. Mislim, ne mogu yes, sad izražnju yes, koliko je to yes, tačno godina, ali yes, znamo da su mlađi. To je to godište. Njima je u ovom periodu stvarno bitno da odigraju što veći mm -hmm. broj utakmica, da kroz utakmice steknu rutinu i iskustvo, da nauče dosta toga i kasnije kad dođu u seniorski pogon da imamo kompletne igrače. Ali uh, lijepo je što će se družiti ekipe iz drugih država, što će se upoznavati, da. što će se stvarati prijateljstva. Vjerujem da i to volite, taj osjećaj sklapanja novih poznanstava. Tako je, upravo ste. Uh, u Bijeljni ovih dana stvarno svečano i lijepo. Bila je skoro slava grada. Grad je pun ljudi i sa strane i, i naših ljudi koji su na privremenom radu i na stranstvu. Tako da svi oni koji dođu u Bijeljnu u ovom periodu i svi oni koji su nam dolazi na, na, na naše turnire u u prijethodnom periodu svi su zadovoljni biljnom našim gostoprinstvom, gradom, generalno ljudima, tako da rado nam se vraćaju. Eto, od ovih 60 ekipa sigurno više od 80% je bilo i prijehodnih godina. A vi ovdje postavite sebi cilj da, da narodne godine budete bolji od prethodne, ali pa je li tako? Koliko je teško to? Pa dobro, uvijek se de, potkrade neka greška. I neki tehnički problem, evo sad se malo pribojavamo kiše, ali i, i tu smo reagovali preventivno, rezervisali smo tri sale da u slučaju kiše možemo da priđemo da se turnir nesmetan odigra. Normalno da se podgrade greška ko radi, taj greši, ali mi se trudimo da budemo sve bolji i bolji, da ti ljudi koji dođu u, na, u naš grad, koji mi dočekamo, da im bude lijepo i da nam se ponovo vraćaju. Koliko je teško organizovati jedan ovakav turnir? Vjerovatno je teška i organizacija, i tehnička, i finansijska. U svakom smislu imate mnogo posla. Imamo mnogo posla. Nama je ovaj, taj tehnički dio nije problem, ali uvijek su te financije, se dekli, Uvijek se sa financijama mučimo do zadnjih dana. Ovaj, stvarno hvala svima koji su financijski pomogli ovaj, organizaciju turnira. Što se tiče same organizacije, ovo je već šesti turnir koji mi organizujemo. Pored toga, mi pravimo kampi na Jahorni, tako da mi taj tehnički dio odradimo dobro. Što se financija tiče, uvijek je avantura kako ćemo proći, da li ćemo biti u plusu ili minusu, ali ovaj, naš entuzijazam sigurno ostaje isti i mi ćemo da radimo maksimalno, da organizujemo turnik, da bude sve kako treba, a na kraju ćemo da se sredimo. Ali dobro ste domaćini i svim ekipama koje dolaze iz susjednih država, iz gradova, oni imaju i smještaj, ali tako tri dana yes, budu tu u stvari. Budu, jeste, tri dana bude, znači preko hiljadu ljudi u našem gradu ovaj, provede, mi njima pokažemo neke druge destinacije, odvedemo i do dvorova, u letnom selu uh -huh. su i onako na turnir, odvedemo i do manastira, do centra grada, da jednostavno vide i dožive Bijeljinu na najbolji mogući način. Kakvi su komentari u Bijeljini? Šta im se najviše dopada? Pa sviđa im se što je živ grad. Uh -huh sviđa im se što je živ grad i što, što se non nešto dešava i za ta tri dana mi se potrudimo da njima bude stvarno ono što se kaže puno gođaj i da se vrati puno utisak. Ima li ono na kraju kada se pozdravljate kažu vidimo se sljedeće godine pa opet dođu? Pa ima, ima, ima tu i zaljubljivanja pošto imamo i muških i ženskih mm -hmm. ekipa. Tako da ovaj, to je sve eto, daje neku draž kompletnom ovaj, našem turniru i daje nama neki jelan da nastavimo i dalje i da pravimo turnir. Kada je u pitanju vaš klub, kakvo je stanje? Pa što se našeg kluba tiče, mi smo počeli pripreme, prvi tim je počeo pripreme. Ovaj, sačuvali smo igrački kadar od prošle godine, doveli smo još dva igrača i sigurno očekujemo plasmanu sami vrh tabeli. Da li će to biti dovoljno za prvo mjesto, vidjet ćemo, to se zavisi malo i od financija, kao što ste rekli, a i normalno od povrijeda i od, i od uh, igračkog kadra, ali ja se nadam sigurno uh, ova ekipa koja je sad na okupu da može u vrh tabele. Vršite li upis novih članova? Sad je nova školska godina i ja nekako uz novu školsku godinu povezijem sve te upise u bilo šta, pa je li kod vas tako? Uh, pa dobro, mi imamo konstantan upis. Uh -huh. um, imali smo jednu akciju godinu dana besplatnog rukometa za, za ovaj, sve mlade rukometaše. Svi su svi koji žele da probaju, dobro su došli u naš klub. Tako da mi imamo školu rukometa koja broji preko 50 mladih rukometaša, ali svi oni koji imaju želju, koji imaju dar, talent, mogu da dođu da, da se oprobaju u našem klubu. Uvijek volim ja da pitam tako predsjednike i trenere koliko ima najmlađi član godina. Pa najmlađi član ima 8 godina. I šta oni sa 8 godina mogu da znaju šta da nauče? Pa dobro, njima je najbitnije da budu dio tu kolektiva, da, da nauče neke osnovne pojmove, da nauče osnovne neke kretnje, da stiču radne navike, da dođu na vrijeme, da se pripremi, da pripremi sve stvari, da poštuju hjerarhiju trenera, saigrača, da nauče jednostavno da se ponašaju u kolektivu. Kad to nauče, kasnije normalno dolaze neki malo kompleksniji element igre. Kada održavate vaše treninge? Pa treninge održavamo u različitim terminima, svaki dan u principu imamo trening prve ekipe, a mlađe kategorije imaju tri treninga, to je naveče u 19 časova. E sad malo da se vratimo na turnir, u nedelju je nagrade, kakve nagrade, šta očekuje takmičare, vrijedi li se boriti za nagradu? Pa vrijedi se boriti za nagradu, bez bilo smo stvarno dobre pehari i medalje, ove godine najveće i naj... Pošto djeca vole da dobiju veliki pehar, to je sasvim normalno. Tako da ovaj, obezbijeli smo pehare, medalje, majice za individualne nagrade, znači za najboljih igrača, najboljih golmana i najperspektivnijih igrača, a i znači za prvo, drugo, treće mjesto. Kao um, ekipu, Kao je li tako? ekipa, tako? A I pojedinice. Ukoliko ste rekli da je to proglašenje a, pobjednika, bit će ih više, jes, to je dobro. Biće ih više u različitim uzrasnim kategorijama. A, proglašenje pobjednika je u jedan sat. Znači u 13 časova u nedelju, da se ponovo vratim svečano otvaranje u subotu, u 21, a turnir počinje danas u 16 času. Koliko će se danas odigrati utakmice? Je to ima tačan broj ili... Ima tačan broj, ali uvijek možemo, dolazi neka do neke izmjene, ali ima tačan broj, će se danas preko 30 utakmice. Koliko vremena treba za to? Pa dobro, mi e, imamo tačnu satnicu, znači to krene u, u 16 časova, igra se do 21 danas. Da, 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 znači to je prostor ispunjen jeste, cijeli. Jeste, ispunjeno je sve. Rekli ste mi da može doći kogod želi da do pogleda, svi koji žive u Bijeljini ili u blizini mogu da uživaju u toj mladosti i tim igrama, je li tako? A jeste, svi su pozvani, ja ovom prilikom pozivam i, e, i vas i sve gledalce, ljubitelje sporta, ljubitelje rukometa da dođu da vide neke nove... Mladi rukometaše i mladi nade, Ove godine smo obezbirili i dva promotera kampa, a, legenda svjetskog i evropskog rukometa Nedeljko Jovanović, proslavljeni rukometaš Srbije i Jugoslavije, a sa njim je malo i čudno, ali košarkaš Željko Rebrača, koji je izrazio želju, prepoznao je naš rad, naš projekat, naš turnir i želi da zajedno sa Nedeljkom dođe na naš turnir i da nas podrži. Tako da imamo jednog košarkaša i jednog rukometaša kao ovogodišnje promotere kampa. A što da ne, neki, neki drugi sport promoviše drugi sport, pa, to je lijepo. Pa jeste, meni je drago da je takav jedan čovjek, jedan takav as i košarkaš koji je osvojio toliko toga u karijeri, ovaj, prepoznao naš klub i, ovaj, i naš ovaj, rad i da želi da dođe i da bude dio toga. Desi li se da neko iz publike kaže ja ovaj sport je odličan i ja ću da se upišem u bilo koji klubi da igram rukomet? Pa desi se, to je jedan od ciljeva i to, da djeca dođu, da prvi put vide rukomet i da ga dožive na, na, na pravi način. Na televiziji to nekad malo izgleda i žustrije i grublje, međutim to je jedan pravi, da kažem, muški sport. Ovaj, tako da nisu tu povrede toliko koliko gotovo na televiziji izgledalo nekad malo na onim usporednim snimcima da je to jednostavno mi smo obučeni da znamo i da padnemo i da primimo udarac i da amortizujemo. Tako da ovaj, sve su to normalne stvari u našem sportu i djeca koja dođu vrlo brzo zavole rukomet. Znači danas svi u, 14, u 16 časa ovaj to selo Tako je. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Mnogo sreće i na ovom turniru i na svim sljedećim. Hvala vama na pozivu i vidimo se. Poštovani gledalci, čuli ste danas u 16 časova u Stanišić počinje rukometni turnir, traje tri dana, svi ljubitelji sporta mogu uživati bar jedan od ova tri dana.